i koleginice, penzionerke koje su došle i koji su došli na naš protest. Protest organizujemo sa ciljem da javnosti Srbije, da Skupštini Srbije, da sudskoj i izvršnoj vlasti Srbije, da radio-televiziji Srbije saopštimo da nismo zadovoljni donošenjem i primenom zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzija, kojim su nam penzije smanjene ne 10%, nego od 10 do 24%. Nismo zadovoljni načinom na koji PIO fond i Vlada Srbije vanredno usklađuje vojne penzije od 1. januara 2008. godine. Nismo zadovoljni dinamikom kojom se rešava problem vojnih beskućnika koji su svoje stanove predali po naređenju u otcepljenim republikama, a sada žive u uslovima koji nisu dostojni čoveka. I nismo zadovoljni načinom na koji radio-televizija Srbije izveštava javnost Srbije o problemima koje građani Srbije imaju. Nije nama dovoljno da gledamo svaki dan na televiziji šta radi izvršna vlast. Valjda bi i izvršna vlast trebala da vidi koje probleme imaju građani Srbije i da u skladu sa tim problemima rade da ih rešavaju. Zakon o privremenom uređenju načina isplate penzija je donet posle predizbornih lagarija stranaka koje su došle na vlast. Donet je posle izdaje penzionera od strane PUPS-a, koji je morao da štiti interese i prava penzionera u Srbiji. Ustavni sud Srbije nije našao snage i smelosti da ocenjuje ustavnost tog zakona, već je rešenjem odbacio inicijativu i tako produžio mogućnost i vreme našeg obraćanja Međunarodnom sudu pravde u Strazburu. Ovaj zakon nije vremenski ograničen, njegova primjena nije vremenski ograničena, a isplate penzija smatra konačnim. Mi ćemo, naše udruženje penzionisanih vojnih lica Srbije, uz podršku Udruženja sindikata penzionera Srbije, će posle izbora pokrenuti inicijativu, narodnu inicijativu za prikupljanjem potpisa građana Srbije da se taj zakon u Skupštini Srbije poništi, a oteto i pokradeno vrati građanima Srbije. Jer je 720.000 građana Srbije, penzionera Srbije i njihovih porodica pokradeno i oštećeno i dovedeni su na ivicu egzistencije primenom ovog zakona. Diskriminacija vojnih penzionera koja traje od 1. januara 2008. godine zbog neusklađivanja naših penzija kao ostalim penzionerima u Srbiji se nastavlja. Zaključak koji je Vlada Srbije donela 30. oktobra 2015. godine nam ne priznaje puno pravo usklađivanja penzije, jer je u to usklađivanje uračunala 4,21% koje smo mi 2008. godine dobili kao redovno usklađivanje za 2007. godinu. Ponudili su nam vansudsko poravnanje u kojem treba da se odreknemo sudske zaštite, u kojem nam ne priznaju sudske troškove i u kojem nam ne priznaju zakonske kamate, zatezne kamate. To su one kamate koje javna preduzeća i državni organi na svakom koraku zaračunavaju građanima. A kada građanima treba da plate dug ili štetu, onda misle da imaju pravo da to ne plaćaju.
Javnost Srbije živi u neistinama koje su i prvaci vlade Srbije, izvršne vlasti Srbije odgrevali, pojačavali, da vojni penzioneri imaju visoke penzije, da imaju stanove, da imaju dobre uslove za lečenje. Ništa od toga nije tačno. 8.500 vojnih penzionera nema potpuno rešene stambene probleme, a oko 3.175 vojnih penzionera nema stan i živi sada u nenormalnim uslovima koji nisu dostojni ljudi. Prosečna penzija vojnih penzionera je manja od 36.000, što u ovom trenutku nije dovoljno za preživljavanje u Srbiji. Vojno zdravstvo je također dovedeno u loše stanje i vojni penzioneri su u njemu na poslednjem mestu. Prosečan životni vek vojnih penzionera je manji od 70 godina, što govori o tim dobrim uslovima u kojima smo mi živeli i radili. Mi ćemo nastaviti našu borbu za prava vojnih penzionera i svih drugih penzionera. Ja moram da iskažem svoje zadovoljstvo što smo mi danas zajedno sa svim penzionerima Beograda i Srbije. I tako će u okviru Udruženja sindikata penzionera Srbije i nadalje biti. Žao mi je što neka udruženja vojnih penzionera koja su pod patronatom partija aktuelne vlasti ne priznaju protest kao zakonit i demokratski oblik borbe za naša prava. Mi znamo zbog čega oni to tako rade, ali će njihovi članovi odgovoriti na pravi način i sprečiti da oni dobro žive od naših članarina. Ja vam se još jednom zahvaljujem i pozivam da se uključite u borbu sindikata za prava penzionera. Živeli! Živela Srbija u kojoj će se poštovati Ustav i zakon. Živeli!